Ako imate preduzetničku ideju, a niste sigurne kako da je realizujete, prijavite se za seminar o ženskom preduzetništvu koji Forum žena Prijepolja organizuje 23. i 24. novembra. Neravnopravnost i nevidljivost žena na selu ogleda se kako u društvu, tako i u medijima. Učenice Ekonomsko-trgovinske škole u Prijepolju Anđela Pantović i Milica Ćuković, učesnice međunarodnog projekta o unapređenju omladinskog preduzetništva. Đaci osnovnih i srednjih škola u utorak se vraćaju u klupe posle jesenjeg mini raspusta. Posle hladnog i maglovitog jutra u utorak sunčano i toplo sa temperaturom do 18 stepeni. Pratite Vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Forum žena Prijepolja organizuje seminar o ženskom preduzetništvu namenjen ženama koje su zainteresovane da pokrenu sopstveni biznis. Seminar će biti održan 23. i 24. novembra, a zainteresovane žene se mogu prijaviti u prostorijama televizije Forum putem maila ili telefona. Informisanje javnosti o ženskom preduzetništvu, o mogućnostima koje su ženama na raspolaganju za započinjanje sopstvenog biznisa, potencijalnim donatorima i fondovima, plasmanu svojih proizvoda, kao i edukacija i osnaživanje žena, ciljevi su projekta Mediji u funkciji podsticanja ženskog preduzetništva, koji Forum žena Prijepolja sprovodi uz podršku Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena. Za žene koje su zainteresovane da postanu preduzetnice, 23. i 24. novembra bit će održan seminar, a koji će voditi članica Udruženja poslovnih žena Srbije, angažovana na programima razvoja ženskog preduzetništva, vlasnica agencije AT Consulting iz Beograda, Tijana Sekulić. Osim osnovnih informacija o ženskom preduzetništvu, prednostima i mogućnostima koje nudi, učesnice seminara imaće priliku da nauče i kako početnu ideju sprovesti u delo kroz izradu biznis plana. Za 4 najbolje preduzetničke ideje planirana je finansijska podrška za nabavku opreme. Žene na selu spadaju u jednu od najranjivijih grupa stanovništva. Nisu vlasnice zemlje, iako čine najveći deo članova poljoprivrednih gazdinstava, a samim tim i radne snage. Glas seoskih žena se u društvu retko čuje, a nevidljive su i u medijima. Samo trećina žena mlađih od 60 godina na selu ima penzijsko i invalidsko osiguranje, od kojih je preko supružnika osigurano 54%. U najčešćem slučaju, čak i kada se razbole, nemaju pravo na bolovanje, kao ni na trudničko ili porodiljsko odsustvo. Da je neravnopravnost žena i muškaraca posebno izražena na selu, pokazuje podatak da se samo 16% obradivog zemljišta vodi na žene, dok je samo 12% kuća na selu u njihovom vlasništvu. Kako su vrlo retko zastupljene u društvu, nevidljive su i u medijima. Prvo da se razumemo, kad god govorimo o ženama, mi nažalost govorimo o osetljivoj grupi, kad govorimo o ženama u celini. A onda kada tu veliku grupu, koja čak čini većinu stanovništva ove zemlje, podelimo na te podgrupe koje ih karakterišu određenim specifičnostima, bilo po tome gde žive, starosno, da li imaju neki specifični problema, kao što su invaliditet ili posebne potrebe, onda dolazimo do još veće marginalizacije i to je vrlo ozbiljan problem. Poznato je da je jako mali broj poljoprivrednih gazdinstava registrovan na žene. Još je veći problem to što čak i one žene na koje se ne vode gazdinstva nisu prijavljene na tim gazdinstvima, pa onda mogu da ostvare neka socijalna prava. Ne mogu da ne pomenem ove izmene zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom, gde su seoske žene, odnosno poljoprivrednice, dodatno diskriminisane, što je i poverenica za ravnopravnost rekla, time što se svim drugim porodiljama prilikom obračuna naknade za porodiljsko odsustvo računa 18-mesečni prosek, a samo poljoprivrednicama 24 meseca bez ikakvog objašnjenja. Čak i kada se ženama sa sela daje prostor u medijima, način na koji se one prikazuju nije adekvatan. Kad se seoska žena najčešće pojavlja u medijima, kada ode reporter nekog jutarnjeg programa na pijacu da snimi pošto je paprika i kakva je paprika i da je pita kakav ajvar ona pravi i koji je njen recept i kako joj ide, i tu je onda poželjno da to bude neka što bučnija, što duhovitija, protiv čega nemam ništa, ali taj
taj, ne znam kako da ga nazovem, taj stereotip o, jel, ne znam sad, nekakoj veseloj, jedroj, rumenoj seljanki koji se najčešće pojavljuje u medijima i u retkim prilikama kada zaista možemo da izveštavamo društveno, odgovorno, pa stvarno sednemo za sto sa tim ženama. Ima organizacija koje te žene koje žive na selu okupljaju u bilo koji vid zadrugarstva, preduzetništva i tako dalje, ali njihova vidljivost u medijima je minorna. Da bi bile vidljivije u medijima, žene na selu treba u društvu da dobiju ulogu koju zaslužuju. One imaju ključnu ulogu u proizvodnji hrane i poljoprivredi, zbog čega ne bi trebalo da budu marginalizovane i neplaćene za posao koji obavljaju. Kroz predpristupne fondove Evropske unije opredeljena su značajna finansijska sredstva koja bi trebalo da omoguće ženama udruživanje, nabavku opreme za proizvodnju, kako bi posao koji rade postao ekonomski isplativ, kako bi osnažile sebe i svoje porodice. Uloga seoskih žena je izuzetno važna u proizvodnji zaštićenih proizvoda sa oznakom geografskog porekla. To je kolektivna intelektualna svojina koja pripada svima koji se na određenoj teritoriji bave proizvodnjom zaštićenih proizvoda po propisanoj specifikaciji, poštujući tradicionalni način proizvodnje. Oznaka geografskog porekla garantuje jedinstvenost proizvoda koji je posljedica specifičnosti jedinstvene prirodne kombinacije podneblja, kao što su zemljište, klima, vrsta životinja ili biljnih sorti i tradicije, veština i znanja koja se prenose s kolena na koleno. Seoske žene su nevidljive, ali izuzetno važne u čuvanju i prenošenju tradicionalnih načina proizvodnje. Naše seoske žene su u najvećem broju slučajeva izuzetno važne za upravo donošenje te dodate vrednosti, za očuvanje kvaliteta. One su u najvećem broju slučajeva upravo nosioci tog tradicionalnog znanja koje se nažalost nedovoljno ceni i poštuje. One su često nevidljive u samom tom procesu kodifikacije, znači izrade te neke, to nekakve elaborata, strategije i tako dalje, ali su jako interesantne priče gde one praktično to znanje koje su dobile od svojih majki, od svojih baka i tako dalje, prenose u svakodnevnoj proizvodnji sada. Povezivanje seoskih žena je izuzetno važno. U tome i mogu pomoći organizacije civilnog sektora ili lokalne samouprave, kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i druge savjetodavne institucije. Iz mog nekog iskustva izuzetno je važno da se žene povežu, da se udruže, da se umreže. I da postoji u lokalnoj sredini neko ko može da bude njihov saveznik. Da li će to biti neko iz lokalne samouprave, iz civilnog sektora, neko ko može da im pomogne da se promovišu, da nađe neke kanale i promocije i prodaje i načine da se to tradicionalno znanje nekako nagradi. Kod proizvoda sa geografskim poreklom veoma važno je poverenje potrošača koji je u prehrambenoj industriji često izigran raznim skandalima. Znači, ta veza sa samim proizvođačem, sa proizvođačicom je jako važna i zato je ta veza između proizvoda i lica, znači žene koja to proizvodi, izuzetno važna. Naravno, postoje podele posla u seoskim domaćinstvima, neko je više zadužen za jednu vrstu, drugu vrstu posla, ali vrlo često je znači sama finalizacija proizvoda i to neko tradicionalno znanje upravo vezan za domen ženskog angažovanja. Kao primjer dobre prakse u ekonomskom osnaživanju seoskih žena, Dragana Tar navodi Etno mrežu Srbije. Ja bih htjela da pomenem recimo vrlo interesantnu i lepu inicijativu koja je u okviru Etno mreže također pokrenuta, gde oni pokušavaju da kroz jedan institut čuvara tradicije, znači ženama na lokalu koje su posebno angažovane na ekonomskom osnaživanju i na recimo razvoju i čuvanju starih zanata i rukotvorina, praktično omoguće neku
neku vrstu zapošljavanja u toj funkciji. Znači da, jer pogotovo kada su u pitanju rukotvorine, vi tu morate da provedete puno vremena da biste obučili jednu dobru tkalju ili da biste obučili nekoga ko ima te veštine, a te veštine se brzo gube. Znači, često te žene odlaze u neke druge sektore gde mogu možda lakše da zarade novac. Sve ovo treba raditi planski, uključiti stručne i finansijske kapacitete lokalnih zajednica kako bi seoske žene bile stimulisane i na kraju krajeva osetile blagodeti svog mukotrpnog rada. Učenice četvrtog razreda Ekonomsko-trgovinske škole u Prijepolju Anđela Pantović i Milica Ćuković učesnice su međunarodnog projekta Unapređenje omladinskog preduzetništva, a sa nama su podelile iskustvo stečeno u prvom delu obuke nakon što su dve nedelje provele u španskom gradu Malagi. Anđela i Milica su se za program Unapređenje omladinskog preduzetništva prijavila još u maju. Nakon što su ostvarile dobre rezultate na testovima iz opšte kulture i engleskog jezika, postale su deo projekta koji im je pružio mogućnost da se kroz praktičan rad i primere iz prakse bolje upoznaju sa mogućnostima razvoja preduzetničkih ideja. Evropska unija kroz program Erasmus Plus omogućuje mladim ljudima iz Srbije i Crne Gore da kroz program IMICECA, znači, dođu do znanja i iskustava koji će im pomoći da organizuju samostalan posao u oblasti preduzetništva i turizma. Tri ekonomske škole iz Srbije su učestvovali u programu. Nas dve smo izabrane za predstavnike naše ekonomske trgovinske škole. Otišli smo tamo sa dobrim predznanjem, tako da smo bili u prednosti u odnosu na ostale učesnike. Ovom prilikom želili bismo da se zahvalimo direktoru ekonomske škole i pedagogu koji su nam omogućili učestvovanje na ovom programu. Učenice Ekonomsko-trgovinske škole u Prijepolju su kroz rad virtuelnih preduzeća i različita takmičenja već dosta znale o preduzetništvu, ali kažu da su im znanja stečena u Malagi veoma korisna. U Španiji smo bili u gradu Malaga, tamo je organizacija bila veoma dobra, narod je bio veoma gostoprimljiv i imali smo dosta radionica koje su bile vezane za turizam i preduzetništvo. Odmah smo drugi dan imali radionicu u kojoj su oni nama dali opise nekih mesta. Naš zadatak je bio da pronađemo ta mesta, iako mi nismo poznavali taj grad, morali smo sami da se snalazimo, da pitamo druge ljude, a nismo mogli da koristimo internet, što je bilo na neki način i prednost jer smo učili njihove i naš jezik, komunicirali smo. Imali smo i druge projekte, išli smo na njihove fakultete ili poslovni inkubator i oni su nama tu pokazivali sam proces kako oni rade u preduzetništvu, kako razvijaju svoj turizam, kako su oni u stvari postali tako veliki i dobar grad, koliko oni daju u stvari sredstava da se sam započne neki biznis i koliko pomažu. I imali smo radionice u kojima smo, znači, izrađivali biznis planove i samo kako bi mi osnovali naše preduzeće. Učešće u ovom programu omogućilo im je upoznavanje sa mladima iz Evropske unije i njihovim preduzetničkim idejama, što im je značajno za nastavak školovanja u oblasti ekonomije. Dosta nam je značilo i stvarno mislimo da možemo u nekoj budućnosti da otvorimo neko naše preduzeće. Za sad je to još uvijek rano jer smo mladi, ali u budućnosti sigurno da, imamo veliko predznanje i moći ćemo da otvorimo. U okviru istog programa Anđelu i Milicu na proleće očekuju obuke u Užicu, Budvi, kao i desetodnevna obuka u Nemačkoj. U utorak 13. novembra završava se jesenji raspust za osnovce i mini odmor za učenike i učenice srednjih škola. Jesenji raspust traje ukupno 4 dana zbog spajanja sa vikendom i državnim praznikom Danom primirja u Prvom svjetskom ratu, pa su osnovci odmarali od petka 9. do ponedeljka 12. novembra. Prvi radni dan nakon raspusta je utorak 13. novembar. Zbog proslave državnog praznika srednjoškolci su odmarali 3 dana. Prvo polugodište za sve đake završava se 31. januara, a prvi deo zimskog raspusta traje 6 dana od 3. do 8. januara, a neradni su i 1. i 2. januar zbog nove godine. Drugi deo će trajati od 1. do 17. februara zbog Dana državnosti koji se proslavlja 15. februara. Drugo polugodište počinje 18. februara. Thank you.
od 5. do 20. novembra u S-Komercu. Vupi Big Pack više ukusa 112 grama 49. Milka čokolada više ukusa 80 grama 79. Smoki 150 grama 79 dinara. U utorak nas nakon maglovitog i hladnog jutra očekuje sunčano i relativno toplo vreme. Jutarnja temperatura oko nule, a maksimalna dnevna oko 18 stepeni Celzijusa. Hladnije vreme i temperature niže za 10 stepeni meteorolozi predviđaju od petka. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Ako imate preduzetničku ideju, a niste sigurne kako da je realizujete, prijavite se za seminar o ženskom preduzetništvu koji Forum žena Prijepolja organizuje 23. i 24. novembra. Neravnopravnost i nevidljivost žena na selu ogleda se kako u društvu, tako i u medijima. Učenice Ekonomsko-trgovinske škole u Prijepolju Anđela Pantović i Milica Ćuković, učesnice međunarodnog projekta o unapređenju omladinskog preduzetništva. Đaci osnovnih i srednjih škola u utorak se vraćaju u klupe posle jesenjeg mini raspusta. Posle hladnog i maglovitog jutra u utorak sunčano i toplo sa temperaturom do 18 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!